Prihodi od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini za 9 mjeseci ove godine nikada veći i mere se u milijardama. Ključno pitanje je gdje ide sav taj novac. Svaki građanin na robu koju kupuje od hrane u prodavnicama do odjeće i drugih proizvoda i usluga plaća PDV u iznosu od 17%. Ovo je jedan od ključnih indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini, a po tom osnovu ponovo su prikupljeni rekordni iznosi. Prihodi od indirektnih poreza za 9 mjeseci ove godine iznosili su 8 milijardi 493 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 629 miliona ili 8% u odnosu na isti period 2023. godine kada su iznosili 7 milijardi 864 miliona maraka. Vijest o rastu prihoda bila bi pozitivna kada bi bila rezultat jačanja privrede i životnog standarda, pa samim tim i povećanje potrošnje, ali nije tako. Ovo je odraz inflacije, smatra ekonomista Igor Gavran, pa iako građani i privreda plaćaju visoke cijene, ništa im se od javnih prihoda ne vraća. Ovaj se novac tretira kao privatni od strane predsjednika vlasti i jedan je od glavnih razloga zašto se ništa ne čini ni po pitanju inflacije i ublažavanja rasta cijena ili dodatnog oporezivanja onih koji profitiraju od toga rasta, jednostavno sve ovo odgovara onima koji te prihode doživljavaju kao vlastite i koji jedini cilj vide u tome da što više se uzme, uslovno rečeno, od građana i privrede za neke njihove potrebe. Poznato je da se od prikupljenog novca finansiraju BH institucije i otplaćuje spoljni dug, a zvanična raspodjela izgleda ovako. Za finansiranje državnih institucija raspoređen je iznos od 762 miliona konvertibilnih maraka. Federacija BiH je sa jedinstvenog računa dobila 3 milijarde i 815 miliona konvertibilnih maraka, Republika Srpska 2 milijarde i 137 miliona, te Brčko distrikt 214 miliona konvertibilnih maraka. Povećanje prihoda trebali bi da osjete svi budžetski korisnici, uključujući penzionere, socijalne i boračke kategorije, međutim to se ne dešava. Ključni razlog za to je, kaže ekonomista Milenko Stanić, taj što je Republika Srpska ovogodišnjim budžetom planirala zaduženje od 810 miliona maraka, ali ga nije uspjela realizovati zbog sankcija firmama i rukovodstvu. Nije se moglo naći dovoljan iznos sredstava u inostranstvu od tih 810 miliona i kao rezultat toga imamo činjenicu da značajan porast prihoda od direktnih i indirektnih poreza nije doveo do poboljšanja, nego je upravo desio se suprotna situacija, povećani su deficiti budžetu koji su iskazani u prošle godine, koji su značajno u iznosu, se nastavljaju povećavati ove godine i očigledno da takav odnos neće se promijeniti do kraja ove godine. Potrebno je izvršiti preraspodjelu ovih sredstava ukoliko vlasti žele da građani imaju efekte od svoje potrošnje u lokalnim zajednicama, objašnjava narodni poslanik Mirjana Orašanin. Potrebno je izuzeti lokalne zajednice pri raspodjeli prihoda od indirektnih poreza od servisiranja spoljnog duga. Dakle, potrebno je najprije rasporediti sredstva od indirektnih poreza lokalnim zajednicama, a potom servisirati spoljni dug. Dosadašnja praksa je pokazala da bilo kakav rast prihoda BH vlastima nije dovoljan, jer im uspješno ide uglavnom nenamjensko trošenje narodnog novca, zaključuju naši sagovornici.